Ponovo smo sa vama, dragi gledaoci. Meni se u studiju pridružio profesor Fuad Ohranović, direktor Historijanskog arhiva Sarajevo. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, pozdrav vas. Dragi gledaoci, nekako proteklih dana u emisijama Dobar dan Bosna i Hercegovina, pred krajem emisije imali ste priliku čuti konkurs za stare fotografije Trebevičke žičare. Pa ćemo se malo dotaći, krenut ćemo od same Trebevičke žičare Uspinjačice. Vi ćete nam reći i našim gledaocima i meni kada je puštena Sarajevska Uspinjačica, evo, i da mi kažete ko se prvi provozao. Sarajevska žičara je puštena zvanično 3. maja 1959. godine, onako euforično. Radilo se o jednom velikom poduhvatu. Priliku da se prvi provozaju Sarajevskom žičarom imali su trojica visokih dužnosnika u gradu Sarajevu, dvojica Novaković i Albahari ispred izvršnog komiteta, centralnog komiteta Saveza komunista Bosne i Hercegovine, kao i gospodin Kojo, koji je bio tada predsjedavajući gradskog vijeća. Dakle, ta trojica ljudi, visoki funkcionera u to vrijeme, su imali priliku da otvore Sarajevsku žičaru. Prateći medijske natpise tih dana, da se zaključi da je vladala jedna velika euforija u gradu. Mediji su zabilježili da je u tih nekoliko dana, dakle tačnije prva dva dana, bilo negdje oko 3000 građana koji se provozali Sarajevskom žičarom. Ona je za tadašnje prilike bila jedan poprilično skup poduhvat. 221 milion tadašnjih jugoslovenskih dinara je koštala izgradnja Sarajevske žičare, što je otprilike bilo u to vrijeme neki 550.000 američkih dolara. Ako se preračuna vrijednost dolara u ove današnje, dakle, to je negdje oko 4,7 miliona dolara, gledajući vrijednost dolara u ovom današnjem vremenu. Dakle, jedan izuzetno skup poduhvat, ali poduhvat koji se isplatio. Dakle, Sarajevska žičara je postala jedan sarajevski fenomen, jedna svojstvena turistička atrakcija. I to je bila tih nekih 30-ak i nešto godina koliko je postojala. Tih nekoliko dana maja, dakle, zvanično je puštena Sarajevska žičara, ali njen tehnički prijem je bio nešto kasniji. S obzirom da je bilo nekih tehničkih problema na početku, pa ona nije radila u punom kapacitetu neko svoje prvo vrijeme. Pa su sarajevski mediji u to vrijeme zabilježili da je bilo žalbi u smislu da jako kratko radi, ali od 14 pa do nekih 20 sati je radila Sarajevska žičara do tehničkog prijema. Tako da je ta prva dva dana je nekih 2000 ljudi ostalo, nije uspjelo da se provoza Sarajevskom žičarom, pa je bilo dosta žalbi i tako dalje. Ali u svakom slučaju, već nakon puštanja, nakon tehničkog prijema, koji je bio u drugoj polovini maja, ona je već radila u periodu od 7 do 21 sat svim danima osim nedelje, a nedeljom je radila do 22 sata. Pa su onda mediji izvještavali da su onda bili prazni autobusi za Jahornu, pa je tako u to vrijeme zabilježeno da je za jedan izletni dan, što je nedelja, na Jahornu otišlo svega 20-ak ljudi. Dakle, zatvorila je taj autobuski saobraćaj zbog sve te euforije koje je izazvalo otvaranje Sarajevske žičare. Znači, udovoljili su tim zahtjevima svih građana da se pomjeri ta satnica malo duže. Gospodine Fuade, vjerujem da ste vi, poznavajući ovu bogatu historiju, posebno uzbuđeni zbog ove priče o Sarajevskoj žičari koja je aktuelna posljednjih dana, pa i godinu, slobodno možemo reći. Šta kažete, kakve su vaše emocije? Pa ovako, već sam kazao malo prije, dakle, Sarajevska žičara je jedan sarajevski fenomen, jedna atrakcija. Naravno i drugi gradovi to isto imaju, dakle nije nešto posebno. Međutim, s obzirom na taj orijentalni šmek koji ima ovaj grad, jednostavno ima određenu dozu posebnu kada se vozite na ti mahala, idete na Trebević, ali opjevana je u pjesmama. Tako da se nadam da će ona biti nezaobilazna turistička atrakcija, ali naravno nešto što će građani koristiti, jer svjedoci smo da vikendom kada izlazimo na Sarajevske planine imamo ogromne guže, pogotovo prema Trebeviću, tako da se nadam da će ona i taj
saobraćajni čep malo pročepiti, da tako kažem. Iskreno, jedva čekam da ta priča krene 6. aprila. Ono što želim također kazati jeste taj datum 3. maj. Sarajevska žičara je puštena 3. maja 1959. godine, a 3. maj je i dan kada je osnovan historijski arhiv Sarajevo. Uh-huh. Dakle, nekako se poklopili ti datumi. Sarajevski historijski arhiv je osnovan 3. maja 1948. dakle, nekih 11 godina prije toga. Ta građa koja je nastala 3. maja 1959. se nalazi sada u našem arhivu. Uh-huh. Tako da je to na neki način ta veza između arhiva i žičare, jel, taj datum, rođendan, ako hoćete. Uh-huh. Zajednički rođendan. Upravo je to bilo moje sljedeće pitanje. Vratit ćemo se na žičaru. Direktor ste historijskog arhiva. Rekla bih nekako emocijama, srcem i činjenicama povezani za svo bogatstvo koje naša zemlja ima. Evo i vi obilježavate dakle jedan značajan rođendan, rekla bih. Šta je novo, gospodine Fuade? Šta se dešava u arhivu? Šta su budući planovi s obzirom da smo na početku 2018. godine još uvijek? Ovako, znači već smo spomenuli da je ova godina jubilarna 70. rada i postojanja historijskog arhiva Sarajevo. I sve naše aktivnosti u ovoj godini su u znaku tog jubileja. S obzirom na to da nije mala stvar, jer nema puno ustanova ovog tipa koje se mogu pohvaliti ovom starosti. Naravno, imamo Gazi Srebrenu biblioteku koja je prošle godine obilježila 480 godina. Imamo arhiv Bosne i Hercegovine koji je isto tako nekoliko mjeseci samo stariji od historijskog arhiva Sarajevo. I evo mi smo sada kao treća najstarija ustanova ovog tipa u Bosni i Hercegovini, drugi među državnim arhivima. Za ovu godinu smo pripremili jedan jako bogat program. Želimo, što je intencija u zadnjim godinama, naravno da se približimo našim građanima, da oni znaju šta je arhiv, da promijeni tu neku percepciju arhiva koju imaju kod sebe, da arhiv da nije ono prvo upoznavanje s arhivom, onda kada dođu u arhiv da uzmu nešto što im treba, onda vide pa dobro, to je ipak nešto što je važno. Arhiv je ustanova bez koje se slobodno može kazati da nema države. To je jedna od temeljnih državnih institucija. I faktički od odnosa prema arhivu vi možete da znate kakva je zapravo i država. Jel? Koliko je jaka država, toliko je njen odnos prema arhivu dobar i shvata značaj arhiva. Kada je u pitanju historijski arhiv Sarajevo, jednostavno nezaobilazno je pisati o historiji Sarajeva. Nemoguće je pisati o historiji Sarajeva bez konstatovanja arhivskih fondova koji se čuvaju kod nas, koji svjedoče o historiji ovog grada. Dakle, jednostavno ne možete proći pored arhiva, a baviti se historijom ovog grada. Tačno. Tako, Fuade, moram vas pitati nešto o vašoj izložbi. Sad ćemo malo o vašem radu. Već u martu, čini mi se, o čemu se zapravo radi? Hoćete li nas malo uputiti? Pa, izložba koja je planirana oko boda 28. marta, otvaranje te izložbe i bit će nekih desetak dana u Prusa bez istanu, je zajednički projekat Historijskog arhiva Sarajevo i Muzeja Sarajeva, na neki način već tradicionalan. Naime, mi zajedno sa kolegama iz muzeja obilježavamo značajne datume historije Bosne i Hercegovine. Dakle, to su prije svega ova dva, da kažem, temeljna datuma. To su Dan nezavisnosti, 1. mart i Dan državnosti, 25. novembar. Ova izložba gdje će Historijski arhiv Sarajevo izložiti, prikazati javnosti urbanistički razvoj Sarajeva kroz historiju, kroz karte, mape i planove ovog grada koji se čuvaju u našem arhivu, uz makete koje se čuvaju u Muzeju Sarajeva. Mi ćemo na taj način obilježiti ovaj dan nezavisnosti. Za ovu temu smo se odlučili zbog toga što je tih dana također jedan, možemo tražiti u tim danima jedan značajan datum za historiju Sarajeva, a to je rođendan ovog grada. Naime, u februaru, ne znamo još uvijek tačan datum, zato što u samoj Vakufnajmi nije to datirano. U februaru 1462. godine napisana je Gazi Isa Begov Vakufnama. Dakle, ne baš u februaru, zahvata taj dio, taj mjesec Džumade Lula te godine od 1. februara do 2. marta 1462. godine. Tako da u ovim danima na neki način možemo tražiti i sami postanak ovog grada.
Zbog toga što se na neki način ti datum poklopili, mi smo željeli obilježiti 1. mart, sjećajući se, naravno, osnivanja Sarajeva i skupa sa našim prijateljima iz udruženja Isabeg Isaković i gradskom upravom na čelu sa gospodinom gradonačelnikom Abdullahom Skakom, upriličenu manifestaciju koja će trajati neki desetak dana. Ja vam ne bih sada otkrivao te detalje, vjerujem da će biti govora o tome u narednim danima, ali kada je u pitanju izložba, građani naši, građani Sarajeva, ja vas pozivam da dođete u Brusa-Bezistan 28. februara u 14 sati, kada će biti ako bude otvaranje te izložbe, gdje ćete vi na neki način moći da pratite kako se ovaj grad razvijao, kako je izgledala šaršija recimo u vrijeme kada je došla Austro-Ugarska, kako je taj slijed urbanistički razvoj išao pa do dana današnjeg, da Sarajevo izgleda onako kako izgleda na neki način, da bude taj most između istoka i zapada. Hvala vam puno. Moram vam priznati, gospodine Fuade, sada kada ste rekli da nam nećete otkriti detalje, moram vam reći da ćemo upravo udruženje Isabeg Isaković ugostiti udruženje narednih dana i da ćemo zajedno sa vama kreirati još jednu pozitivnu priču. Hvala vam za izdvojeno vrijeme. Moram priznati, mogla bih vas slušati do jutra. No ipak emisija je uživo, tako da ću vam se zahvaliti što ste izdvojili vaše vrijeme, a vidimo se svakako na izložbi. Hvala vama na pozivu.